Naredne nedelje, prema najavi ministra privrede Saše Radulovića, Nacionalna korporacija za osiguranje stambenih kredita trebalo bi da nastavi isplatu novca za odobrene subvencionisane stambene kredite. Do zastoja u isplati koji traje skoro mesec dana došlo je se čekalo postavljanje novog direktora, pa zahteve nije imao ko da potpiše. Ministar kaže da u narednoj godini više neće biti takvih kredita.